O Avi Jovanu Evnuhu. Prva pouka. Kada je Ava Jovan Evnuh bio mlađi, upitao je starca: kako ste vi mogli sa lakoćom da činite delo Božije, a mi ni sa trudom to ne možemo da činimo? A starac mu veli: mi smo mogli jer je naše glavno zanimanje bilo delo Božije, a telesnim potrebama pridali smo manju pažnju. A vama su telesne potrebe glavno zanimanje, a delo Božije ne smatrate neophodnim. Zato se trudite i zato je spasite, rekao svojim učenicima: maloverni, ištite najpre carstvo Božije, a ovo sve će vam se dodati. Druga pouka. Rekao je Ava Jovan: otac naš Ava Antonije, rekao je, nikada nisam svoju korist stavljao ispred koristi svoga brata.